15 radnika komunalnog preduzeća Progres 1. aprila ostaje bez posla, jer je grad umanjio sredstva za održavanje zelenih površina. Još toliko radnika izgubit će posao ako tender bude dodijeljen drugom preduzeću. Radnici pitaju, obistinjuju li se najave da će gradska uprava bez posla ostaviti 100 zaposlenih nakon odluke skupštinske većine da odvoz smeća dodijele drugom preduzeću. To će, kažu, ugasiti preduzeće i ugroziti egzistenciju 100 porodica. Milenko Đukić sa skromnom platom iz Progresa hrani 6-članu porodicu i školu je 2 djece. Pomisao da bi mogao ostati bez posla nije mu nimalo prijatna. Zaposlen sam ovdje 11 godina. Zadovoljan sam bio u ovom preduzeću. Kaže, imali smo redovno platu, hranu. Posla smo imali dovoljno. Zamolili bi dalje da radimo. Opštinske vlast da nas puste. 100 radnika nas ima otprilike tu. Žene, djeca. Roditelji. Milenko nije trenutno na spisku za otkaz, ali 15 njegovih kolega jeste, jer je grad umanjio sredstva za održavanje javnih zelenih površina. Isto toliko radnika ostaće bez posla ako Progres izgubi tender. Još veći problem je odluka grada da odvoz smeća povjeri drugom preduzeću, da bi, kako navode, unaprijedili tu djelatnost. Ukoliko se ta odluka pokaže kao osnovana i zaživi, stupi na snagu, to znači praktično ključ u bravu za ovo. Na odluku skupštinske većine predvođene SDS-om Progres se žalio Ministarstvu uprave i lokalne samouprave. Opozicioni klubovi odbornika SNSD-a i SP-a traže da se sazove vanredna sjednica Skupštine grada i van snage stavi, kako su naveli, nezakonita odluka da se odvoz komunalnog otpada povjeri Direkciji za izgradnju i razvoj grada, jer nije registrovana za te djelatnosti. Sumnje opozicije podgrijavaju spekulacije da će direkcija taj posao ustupiti preduzeću koje se nikada nije bavilo tim poslom. Mi nemamo ništa protiv konkurencije, ali konkurencija mora biti lojalna i moraju se određeni uslovi po zakonima ispunjavati, tako da u tom smislu mora i grad i ministarstvo da reaguju. Naredni korak sindikata je protest upozorenja ispred Skupštine grada naredne sedmice.